Poštovani gledalci, dobroveče, pratite drugo ovo nedeljno izdanje Hronike okruga na dlanu. Pregled još jednog dana, mnogo zanimljivih dešavanja, naravno ovo je samo deo onoga što, o čemu će biti reči u današnjem izdanju Hronike. Najavit ćemo i neka interesantna dešavanja za naredne dane, poput gastroturističke manifestacije Darovi netaknute prirode, 28. septembar, selo Dojkinci. Kažem, ovo je samo jedna od tema. Na samom početku emisije biće reči o saradnji grada Pirota, Slobodne zone i kompanije Tiger Tires, tačnije Michelin grupe. Ovo nije sve, govorit ćemo i o obrazovanju, o srednjoj stručnoj školi koji očekuju neke novine od naredne školske godine poput dualnog obrazovanja. Kada govorimo o kulturi, važno je napomenuti da je Narodno pozorište Pirot odigralo premijeru nove predstave, Carevo novo odelo, bili smo prisutni, tako da imate mnogo razloga da ostanete uz nas u narednih 30 minuta. Vesti dana na početku. Pirot i Srbija su veoma važni za Michelin, izjavio predsjednik Michelin grupe Floran Menegon. Srednja stručna škola od naredne godine imaće dualno obrazovanje. Premijerno odigrana nova predstava Carevo novo odelo. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić i direktor Slobodne zone Pirota Dragan Kostić borave u Njujorku na poziv direktora Michelina Florana Menegoa. Na marginama samita o klimatskim promenama održan je i sastanak pirotske delegacije sa predsjednikom Michelin grupe. Evo detalje. Pirot i Srbija su veoma važni za Michelin, izjavio je predsjednik Michelin grupe Floran Menego posle sastanka sa gradonačelnikom Pirota Vladanom Vasićem i direktorom Slobodne zone Pirot Draganom Kostićem u Njujorku. Imali smo veoma dobar sastanak. Razgovarali smo i o projektima koje grad Pirot planira da realizuje. Već godinama imamo odličnu saradnju sa Pirotom i time smo veoma zadovoljni. Kaže da planiraju da i u budućnosti investiraju u Srbiju i Pirot. Imamo fabrike u mnogim državama, a Srbija je veoma važna za nas. Performanse fabrike Tiger Tire su među najboljim u celoj Michelin grupi. Trenutno su u fabrici, dizajniraju ekstenzije, koje su prava umetnička dela. Imamo veoma posvećene radnike sa odličnim sposobnostima. Delegacija Pirota boravi u Njujorku na poziv Menegoa. U Ujedinjenim nacijama u toku je samit o klimatskim promenama. Podsjećamo vas još jednom da je Kancelarija za informacione tehnologije i elektronske uprave vlade Srbije početkom ove godine uspostavila jedinstveni informacioni sistem lokalne poreske administracije. Ovaj sistem, zahvaljujući centralizaciji podataka i građanima i privredi, omogućava kompletan uvid u poreske obaveze i daje mogućnost da kompletne obaveze završe elektronskim putem. Osim mogućnosti uvida u stanje poreza na imovinu za fizička lica, početkom septembra uvedena je pogodnost za pravna lica koja plaćaju firmarinu. Kancelarija za informacione tehnologije i elektronsku upravu omogućila je putem jedinstvenog informacionog sistema lokalne poreske administracije još jedan servis. Reč je o elektronskoj prijavi za utvrđivanje komunalne takse za isticanje firme na poslovnom prostoru, takozvane firmarine. Za korišćenje ove usluge neophodan je kvalifikovani elektronski sertifikat, kaže Ivana Malinović, šef odseka lokalne poreske administracije Gradske uprave Pirot, i dodaje da je prednost za pravna lica što na portalu svaka firma može proveriti iznos trenutnog zaduženja i da elektronski izvrši plaćanje. Ona se odnosi znači isključivo na pravna lica i preduzetnike koji prelaze 50 miliona, oni su obveznici, ne moraju znači više od šaltera do šaltera lokalne poreske administracije da podnose tu prijavu, zato što se tu radi u većim sistemima, na primjer banke i slično, znači svi izdvojeni prostori, sada završavaju isključivo preko tog portala podnošenjem prijave, zna se pravna lica, to rade putem elektronskog sertifikata ovlašćenog koji imaju i takođe imaju uvid u sve svoje obaveze.
Prednost ovog sistema je što pravna lica elektronsku prijavu firmarine za jedan ili više objekata u potpunosti mogu završiti putem interneta bez odlaska na šaltere lokalnih poreskih administracija i čekanja u redovima. Prijava se podnosi za sve objekte na teritoriji jedne jedinice lokalne samouprave. Učestalost i obaveza podnošenja prijave ostaju isti kao i do sada u skladu sa odlukama lokalnih samouprava. Više ne moraju da idu šaltera šaltera, da zovu jednu lokalnu poresku, drugu, radi se i na unificiranju te poreske prijave za lokalnu komunalnu taksu da bude jedinstvena, to se uključuje i NALED oko toga, tako da im dosta olakšava i nama naravno dovoljno je samo da preuzmemo tu poresku prijavu. Ovo je još jedan od koraka u transformaciji javne uprave u efikasniji servis građana. A u subotu 28. septembra u selu Dojkinci održava se gastroturistička manifestacija Darovi netaknute prirode koja promoviše autentičnu kulturu ovog podneblja, a to je dojkinački krompir. Manifestaciju organizuju mesna zajednica Dojkinci u saradnji sa gradom Pirotom i uz podršku turističke organizacije i sportskog centra. Počinje u 10 sati, traje do 17, a od 17 časova jedan interesantan koncert u selu Dojkinci. U nastavku i dalje govorimo o turizmu, ali onome što radi opština Bela Palanka. Mnogo energije utrošeno je za organizaciju ovogodišnjih dana Banice, međutim, kompletna ponuda negde se promoviše tokom cele godine. Ovome je danas razgovarala koleginica Dunja Vidanović sa predstavnicima turističke organizacije. Da čujem. Pored posete manifestacija promotivnog karaktera, ove godine turistička organizacija Bela Palanka izradila je i ponudu sa svim turističkim lokalitetima ove opštine za jednodnevni izlet đačkih ekskurzija u Belu Palanku. Direktor ove turističke organizacije Miloš Lilić ističe da je cilj ove turističke ponude upoznavanje sa jednim od najstarijih mesta u Srbiji, nekadašnjom Remesijanom, današnjom Belom Palankom i gastronomijom ovog kraja. S obzirom da nemamo smeštenih kapaciteta u tom broju, jednodnevni izlet za sve koji žele da posete Belu Palanku, a podsjetit ću sve da je Bela Palanka stara više od 2300 godina, pored Niša i Ćuprije, najstarije mesto u Srbiji. To je prilika da đaci upoznaju Nikitu Remezijanskog, koji je odmah nakon cara Konstantina širio hrišćanstvo na ovim prostorima, tvorac jedne najdublje hrišćanske himne, Te Deum Laude Amus, videti miljokaz, videti baziliku iz rimsko-vizantijske epohe i mnogo toga za jedan dan. Pored toga ponudit ćemo im da se lepo provedu ekološko-rekreativnom centru Banjica i da lepo jedu u našim restoranima. Mi ćemo se potruditi da ti restorani u tom periodu imaju i naše tradicionalnu banicu i papriku, specijalitete od paprike vrtke. Naravno, ostaje sve na Ministarstvu prosvete, na školama, da vide da li ćemo dobiti neku ponudu za to, a to bi bilo stvarno jako dobro i to bi bio jedan iskorak više što se tiče promocije turističke ponude u Beloj Palanci. Da su dobre paprike pravi dobar ajvar pokazala je belopalnačka ekipa pre 4 godine u finalu takmičenja Izađi mi na teglu i osvojenom titulom Ajvar majstora. I ove godine Bela Palanka se našla među 30 učesnika ove manifestacije. Organizator već ima određeni broj učesnika, u svakom gradu je to 15 ekipa. Ja mogu da kažem da mi je zadovoljstvo da smo za samo nedelju dana, odnosno za 5 dana popunili tih 15 ekipa. Imamo čak i 3 rezervne ekipe, tako da će 2. oktobra po 4. put u Beloj Palanci biti organizovan karavan Izađi mi na teglu. Organizator Bašta Mašta iz Beograda, što se takmiči tih 15 ekipa, postoji takozvani Tegla Bazar, gde je 8 štandova rezervisano za naša udruženja, naše privatnike koji se bave izradom suvenira i ostalih turističkih, da kažem, proizvoda, tako da smo i to popunili i to je prilika da tog dana prodaju. Deca će iz škole tradicionalno već doći, imaće određeni kulturno-umetnički program, tako da će negde oko 17-18 sati to 2. oktobra već proglasiti pobednike i znati koja ekipa ide u veliko finale. Do kraja ove nedelje građane očekuje i tradicionalna manifestacija Bela Palanka – Moja kuća za izbor najlepšeg dvorišta i terase. Do kraja godine turističku organizaciju Bela Palanka očekuje učešće na 15. Međunarodnom festivalu turističke publikacije Kofer slova 11. i 12. oktobra i na 14. Međunarodnom sajmu etnohrane i pića od 23. do 26. oktobra u Beogradu.
a danas je počela isplata redovne novčane naknade nezaposlenim licima za avgust ove godine, obaveštava iz Nacionalne službe za zapošljavanje. Inače, isplata ide preko poštanske štedionice, a sutra je isplata privremene novčane naknade za avgust ove godine licima koje žive na i izvan teritorije Kosova i Metohije. U narednim minutima govorimo o obrazovanju, tačnije govorimo o srednjoj stručnoj školi koju očekuju neke novine već naredne školske godine, uvođenje dualnog obrazovanja za učenike smera tehničar za polimer. Ovaj model obrazovanja biće realizovan u saradnji sa kompanijom Tigar Tires. Danas smo u srednjoj stručnoj školi i sa direktorom škole Dragoslavom Mančićem razgovarat ćemo o aktuelnim temama. Pored onog plana i programa koji škola realizuje, projekata koje nastavlja, bit će reći i o dualnom obrazovanju. Direktore, najpre dobar dan. Dobar dan i vama i vašim gledacima. Školska godina je počela po planu. Vi ste prema planu upisa imali 60 učenika. Da li ste sve upisali? Tako je, prema planu upisa smo imali dozvolu za upis dva odelenja, jedno odelenje u četvrogodišnjem trajanju tehničar za polimere i jedno odelenje u trećeg stepena kombinovano odelenje muških i ženskih frizera. Upisali smo 22 učenika u odelenju tehničar za polimere, tu je ostalo slobodnih mesta. I kod ženskih i muških frizera imamo 28 učenika, odnosno dva slobodna mesta ima. Ta odelenja su formirana i naš prvi razred se uveliko privikava, da tako kažem, na srednje školsko obrazovanje. Mi kažemo novo, ali praktično to nije novi smer, vi ste ranije školovali frizere. Tako je, školovali smo frizere od 2005. godine, sve do negde pre 4-5 godina je zadnja generacija učenika sa tim zanimanjem izašla iz ove škole, tako da smo sad ponovo vratili to zanimanje. To se pokazalo da je bio ispravan potez jer je bilo interesovanja i za zanimanje muških i za zanimanje ženskih frizera. Interesantno da je po prvi put ove godine da su profili trogodišnjeg obrazovanja popunjeni, odnosno bilo je više interesovanja za trogodišnje profile uopšte u gradu i učenika koji su imali manje od 50 poena pa su morali da idu u trogodišnje školovanje, tako da je to bilo dobar potez. Ti profili im praktično omogućavaju da po završenoj školi i nađu posao? Pa tako je, to su ipak profili gde, mislim na muške i ženske frizere, gde učenici nakon trogodišnjeg školovanja mogu da nađu posao što po lokalnim salonima, što da kasnije sami otvaraju svoje radnje, tako da se nadamo da će tako biti i sa ovom generacijom. Rekli smo da je školska godina počela na vreme, odvijaju se nastavne aktivnosti onako kako je u planu. Ono što karakteriše vašu školu jeste i dugogodišnja saradnja sa školom iz Bugarske i prekogranična saradnja. Da li se ona nastavlja? Tako je. I ove godine nastavljamo saradnju sa školom iz Sofije, to je srodna škola naše škole, znači škola u području rada hemije, tako da ćemo u oktobru 10 učenika sa par profesora će biti gosti škole u Sofiji. Dugo već sarađujete, postoji ta razmena, da kažemo, iskustava i to druženje dece, koliko je značajno za učenike? Ono što mi možemo da vidimo da je izuzetno značajno i za same učenike, pa i za nastavnike koji kroz jednu saradnju mogu da vide kako se radi u jednoj drugoj školi, da razmene iskustva i nastave i organizacije škole, da vidimo kako je sve to organizovano, a povrh svega toga da učenici upoznaju jedan grad, jednu metropolu koja je nama ovde blizu i da vide kako sve to funkcioniše i da upoznaju nove prijatelje, steknu i vidimo da se sa njima i dalje druže posle tih naših poseta i druženja. I još jedno pitanje koje je važno, često se u posljednje vreme govori o dualnom obrazovanju kao srednja stručna škola, kakvi su vaši planovi? Naši planovi kao stručne škole su da podržavamo dualno obrazovanje i mi smo vrlo
radi, da se uključimo u to i spremni, međutim za uvođenje dualnog obrazovanja je potrebna inicijativa kompanija. Mi na našu sreću imamo zainteresovanost kompanije Tiger Tires, koja to je već od prošle godine krenulo. Za prošlu školsku godinu smo u proceduralnoj smislu zakasnili malo, sad je to krenulo jednim ubrzanim tokom, vidimo da je kompanija zainteresovana. Oni su već aplicirali u privrednoj komori, ostvarili kontakte, prijavili se, tako da se nadamo da ćemo za narednu školsku godinu mi kao škola u saradnji sa kompanijom Tiger Tires ući u dualno obrazovanje. Koliko je to značajno za školu i za same učenike koji će znači sticati pored teorijskog i ta praktična znanja? Izuzetno je važno jer ti učenici samim tim steknu neku sigurnost da će sutra ostati tamo na poslu, da mogu da vide kako je organizovana firma, da imaju pristup firmi za vreme školovanja, na kraju krajeva dobili bi neku naknadu za vreme provedeno na praktičnoj nastavi u firmi i za školu je to izuzetno dragoceno da ostvarimo saradnju sa jednom takvom kompanijom. Direktore, hvala puno na ovom razgovoru i na vašem vremenu. Hvala vam. Naredne minute emisije posvećujemo studentima. Studenti u Nišu najčešće iznajmljuju jednosobne ili dvosobne stanove. Radije žive sa cimerima nego sami. Život u dvoje im je, kažu, mnogo jeftiniji jer se dele troškovi. Stanovi se najviše traže u centru grada ili u neposrednoj blizini fakulteta. Cene su raznolike, možemo tako reći, od 120 do 150 evra za dvosobne ili oko 200 za trosobne stanove. U agencijama koje se bave izdavanjem stanova kažu da su svi u kratkom roku već izdati, da se u kratkom roku izdaju ili i tačnije da je ponuda dobra u ovom trenutku. Posebno je ovo aktuelna tema za brucoše. Da čujemo. Dobar stan u blizini fakulteta u Nišu uvek je tražen, jednosobni ili dvosobni sa cenom koja ne prelazi 150 evra, za dva studenta su najtraženiji. Još kada su i troškovi mali, takvi stanovi se najbrže izdaju, kažu agencijama koje se bave izdavanjem nekretnina. 21-godišnja Milica Živanović iz Paraćina kaže da nije bilo lako da ona i cimerka nađu adekvatan, dobar i pristupačan stan. Imalo je dosta izbora, ali opet treba naći da odgovara i cena i blizu da bude faksa i sve to treba uklopiti, tako da malo ako se potraži, može da se naće. I u kom rasponu cena si ti tražila stan? Pa negde, pošto je soba, negde oko 70-80 evra. To negde prilike se kreću, uglavnom su slične cene. 23-godišnja Milena iz Leskovca imala je sličnu situaciju kada je tražila stan. Bilo teško pronaći dobar stan u blizini fakulteta? Jeste, itekako. Čak su i veće cene, oko 90 eura ponaosob za stanove koji su bliže, ili su u centru, ili su novije, odnosno kvalitetniji. Bili smo itekako zadovoljni onim stanovima koji su bili tu u centru, koje su zgrade bile novije, bile su opremljeniji, ali s tim što nam cena nije odgovarala, bili su skuplji za naše džepove. U agenciji za izdavanje stanova Gigant kažu da je ponuda dobra, kao i da se stanovi brzo izdaju. Kako su đaci krenuli u školu, kako su studenti krenuli na fakultete, veća je potražnja. Bukvalno sve što se pojavi se izda vrlo brzo. Prvenstveno se traže u blizini fakulteta, ali nije pravilo. Ukoliko ne nađu, idu i malo na dalje lokacije. Dosta se traži, recimo i Bulevar, dosta se traži oko gradske bolnice, to su neke lokacije, centar prvenstveno. Cenu diktira lokacija, ali i opremljenost stana. Tu su cene zavisnosti od toga kako je opremljen stan, da li je sa novim, da li je sa starijim stvarima, ali tu su negde oko 150 do 200 eura, zavisi od veličine i nameštenosti. U Gigantu kažu da se krajem leta i početkom jeseni povećava i potražnja za kupovinom stanova. Prelazimo na vesti iz kulture, govorimo o Narodnom pozorištu, počela je nova sezona.
novom premijerom, Carevo novo odelo, a reč je o dečijoj predstavi i bili smo na licu mesta. Carevo novo odelo za najmlađu pozorišnu publiku. Čuvena bajka Hansa Christiana Andersena na pirotskoj sceni rađena je po dramatizaciji Gorane Balančević. Priča koja jeste univerzalna, koju je ona malo negde tekstualno pomerila u ovo vreme danas, jer nekako im kao i za Nušića mislim da te neke priče i sve vremenske onaj teme su uvek aktuelne, tako da je samo pitanje da li je to dečija predstava ili je to predstava za odrasle. U ovom slučaju smo se opredelili za dečiju predstavu i mislim da je ona naišla ovo, evo, po reakcijama na premijeri na dobar prijem i mislim da prosto i roditelji i deca iz ovoga mogu nešto da nauče i malo da shvate da sve to što se dešavalo u vreme Hansa Christiana Andersena se dešava i danas. Komad je izmamio osmeh na licima mališana, ali su, kažu, nešto i naučili. Nikad nemoj lagati, da nikad ne laže druge. Najviše mi se dopalo što je dete kazalo istinu, da ne treba da lažem nekoga i da ne treba da budem zlobom prema nekome. Epohu u kojoj je smeštena radnja bajke dočaravaju i kostimi i šminka. Ovo je prva premijera Pirotskog pozorišta u novoj sezoni i njihov adut za predstojeći festival Mali Joakim. Ni rad na dečim predstavama, ni uspeh na ovom festivalu nisu nepoznanica reditelju ovog komada, Davidu Aliću, koji je radio i scenografiju. Kaže, ovo je priča o egu i samoljublju. O egu, o tome da je najveća titula koju sami sebi dodeljujemo, to je titula ja, pa samo ja i niko više. I nekako kroz celu predstavu je pouka i deci i govorimo o tome da je to nešto zaista pogrešno, da nas može taj egoizam i ta titularnost i samoljublje odvesti u nekom totalno pogrešnom pravcu gde bi bili krajnji bezosećajni prema ljudima koji su blizu nas, koji su nam dragi i koji nas okružuju. Ovim komadom nastavljena je tradicija repertoara za decu u Pirotskom pozorištu. U predstavi igraju i Aleksandra Stojanović, Danijela Ivanović, Danica Stanković, Aleksandar Aleksić, Milan Nakov, Luka Mitić, Đorđe Jovanović, Maja Jocić i Dragan Veličković. Scenski pokret radila je Danica Ničić, muziku Srđan Marković, kostime Milica Grbić-Komazec, šminku Filip Cvetković. A Narodna biblioteka Pirot organizuje promociju knjiga Branislava Jankovića. Ovo je samo jedna od aktivnosti Narodne biblioteke. Ove teme razgovarali smo sa direktorkom ove ustanove kulture. U četvrtak nam je gost Branislav Janković, dobitnik nagrade Miroslav Dereta za neobjavljeni rukopis. Reč je o postmodernom romanu Mačak u koferu, a ovog puta mi ćemo promovisati prethodne njegove romane koji su objavljeni i koji su zaista izuzetno čitani, Vetrovi zla i Gvozdeni oblaci. Promocija je u četvrtak u 18 časova u čitaonici biblioteke. Vodite je koleginica Bojana Mitić i mislim da će to biti interesantno našim sugrađanima s obzirom da Banetovih knjiga nikad nema na policama biblioteke. Ukoliko ste ljubitelji klasične muzike, nastavlja se koncertna sezona Doma kulture. U ponedjeljak 7. oktobra Dom kulture u okviru koncertne sezone organizuje nastup Dua Prometeus, koji je inače deo turneje pod nazivom Saxperience on Tour. Nastupaju saksofonista Joseph Abad i pijanista Marko Stuparević. Ovaj koncert počinje u 20 časova. Sledi sportski blok. U sportskom bloku govorimo o fudbalu, ali ženskom. U polufinalu Pilot Kupa Srbije na teritoriji regiona Istočne Srbije. Kadetkinje ženskog fudbalskog kluba Jedinstvo dočekuju sutra u Pirotu vršnjakinje Niškog Radničkog. Biće to duel dve prvoplasirane ekipe iz prošle sezone. Ovaj susret na pomoćnom terenu gradskog stadiona počinje u 15:30. A Piroćanac Marko Kostić pobedio je u 7. trci motocross šampionata Srbije, koje je minulog vikenda vožena na stazi Tovariševo kraj Pančeva. To je bila njegova treća uzastopna pobeda u klasi MX1, a Marko Kostić je trenutno u vojstvu. U ovoj klasi ima priliku da za dve nedelje dobrim plasmanom na trkama u Bačkoj Palanci osvoji titulu prvaka.
Vikend pred nama biće u znaku košarke u petak 27. i subotu 28. septembra. Košarkaški klub Pirot organizuje međunarodni turnir, treći memorijal Zvonka i Baneta Ćirića. Održava se u sportskoj hali Kej. Na turniru će učestvovati ekipe Jambol iz Jambola i Akademike Sofije u Bugarskoj, Beobuk 72 iz Beograda i naš domaći košarkaški klub Pirot. Odigraće se 4 utakmice po sledećem rasporedu. U petak u 17 sati igraju Pirot i Jambol, a od 19.30 Beobuk i Akademik. U subotu 28. septembra od 13 sati je utakmica za treće mesto, a finale počinje u 15.15. I rukometašice se sastaju, tačnije počinje prvenstvo u prvom kolu Prve lige Istok, igraju sa ekipom Rtanj iz Boljevca. Ovaj susret igra se u utorak 8. oktobra, 19. sati, hala Kej. Ovaj poziv svima vama koji ste ljubitelji rukometa da budete i podržite naše devojke. A sada najava nečeg što će biti možda sa sigurnošću centralni događaj sutra u Pirotu. Tokom ove nedelje u 46 zemalja Evrope obeležava se Evropska nedelja sporta. Po drugi put ova inicijativa organizuje se u našoj zemlji. Pirot je jedan od 8 gradova u kojima će biti obeležena ova nedelja. U sredu od 12 do 15 sati na trgu ispred Doma kulture biće organizovan sportski izazov. Učestovaće predstavnici svih 50 pirotskih sportskih kolektiva i svi zainteresovani građani. Između ostalog biće organizovano i takmičenje Put oko Evrope. Za najbolje su obezbeđene nagrade Evropske komisije, a najaktivnija škola i klub dobit će nagrade Olimpijskog komiteta koji jeste predložio Pirot da bude učesnik cele ove priče s obzirom da je Pirot sportski grad. Organizatori pozivaju sve zainteresovane Piroćance svih generacija da učestvuju u ovoj manifestaciji i verujem da će ovo sa sigurnošću biti jedna od najmasovnijih sportskih manifestacija u našoj zemlji. Ovom informacijom završavamo današnje izdanje Hronike okruga na dlanu. Naravno, vi ostanite i dalje uz naš program. Ono što vas očekuje u nastavku jeste Dnevnik 2 u redovnom terminu i Nova Hronika. Prošle nedelje govorili smo o tome šta je aktuelno u opštini Babušnica, a večeras u 21 sat očekuje vas priča o opštini Dimitrovgrad, TV žurnal u 21 sat, autor i voditelj kolega Denis Pranđelović. Prijetno.